Omine nas, ima ljudi. Ima ljudi. Znači, nisu svi ljudi. Ima nekih koji to čine. Ima ljudi koji tako postupaju. Ovdje je došlo, ima ljudi. Kao da su zanemarili, kao da je njihova vrijednost potisnuta negdje na marginu, to je bezvrijedan stoj ljudi. Bezvrijedan stoj društva. Omine nas, ima neki ljudi. Tako. Nisu imenovani, nisu ničim definisani, nego je tako su degradirani, obezvrijeđeni. Zbog toga što čine šta? Širk, je li tako? Ima ljudi koji uzimaju, pored Allaha, druga božanstva, kao da ovi ljudi nemaju nikakve vrijednosti. Yuhibbunahum kehubbillah. Vole i kao što se Allah voli. Kao što vjernici vole Allaha u hakku istini, tako oni vole svoje kumire kada je riječ o batilu i o neistini. Kaže Ibn Abbas i Sudi u tefsiru ovoga ajeta, kažu to se misli i to se odnosi na ljubav njihovu prema njihovim glavešinama i predvodnicima. Endad, ovdje riječ, nisu tefsirili kao kumiri, nego kao ljudi koji ih vode šta? Koji ih vode u zabludu. Ljudi koji ih vode u zabludu. A kumiri, kada su kumiri u pitanju, to je onda posebna priča, jer da nije bilo tih ljudi, ne bi bilo ni kumira. Je li tako? Znači, oni su ih napravili, oni su im oni su ih sebi pripremili i oni su im nekako mjesto dali. U protivnom, ne bi postojali nikako ti kumiri ako idemo po prvom tumačenju.